Dame i gospodo, uvažene kolege, čast mi je što imam priliku da vas pozdravim u ime fudbalskog kluba Partizan. Na ovom spotu vrlo, vrlo kratko ste mogli da vidite neke od aktivnosti našeg kluba, a ja bih kao uvod želeo da naglasim da marketinška i komercijalna aktivnost jednog profesionalnog fudbalskog kluba se ne svodi samo na medijsku eksploataciju, eksploataciju TV prava i prodaju reklamnog prostora, već je buhvata i brojne druge aktivnosti. Kao najvažnije, želeo bih da nabrojim takozvani merchandising, odnosno proizvodnju i prodaju artikala sa obeležima kluba, organizaciju tiketinga, odnosno prodaje pretplatnih i dnevnih ulaznica, organizaciju cateringa, ugostiteljskih usluga na sportskom objektu i celokupnog hostinga, odnosno kako bismo na srpskom jeziku mogli da kažemo ugošćavanja gledalaca u cilju da na sportskoj priredbi uživaju što veći komfor. Organizaciju drugih događaja na sportskim priredbama koji nisu sportskog karaktera, kao što su pre svega koncerti i muzičke manifestacije. Organizaciju članstva i klubova prijatelja navijača sa svim potencijalnim pratećim manifestacijama te vrste aktivnosti, kao što je rad sekcije veterana, prijateljske utakmice, turneje i tome slično. Izdavačku delatnost, izdavanje publikacija o klubu, o igračima i eventualno izdavanje, stalno izdavanje klubskog lista. Organizaciju sopstvenih medija, radio i TV stanica, kao i jedan kompleksan PR koji znači ne podrazumeva samo svakodnevnu interakciju sa medijima i razmenu tekućih informacija, nego kompletnu promociju i popularizaciju kluba. Kada sve to sagledamo, nije ni malo pretenciozno zaključiti da je jedan profesionalni fudbalski klub koji ima ozbiljne sportske i takmičarske ambicije u stvari predstavlja jednu kompleksnu i složenu holding kompaniju koja je tim složenija jer privrednu dimenziju spaja sa sportskom dimenzijom koja je, naravno, kao što znamo po svojoj prirodi, neprivredna i neprofitabilna. Za uvod bih još ukratko rekao da finansijski efekti svih ovih aktivnosti zavise od nekoliko faktora internih i eksternih, znači od nivoa popularnosti kluba, broja navijača, tradicije i ugleda kluba, kao i njegove unutrašnje organizacije, kadrovske i tehnološke ekipiranosti, naravno i od trenutnih rezultata, ali i od eksternih faktora kao što su popularnost fudbalskog sporta na određenoj teritoriji, u određenoj državi, moć tržišta, ekonomski potencijal tržišta i naravno kvalitet takmičenja u kome klub učestvuje. Sigurno je da eksploatacija medijskih TV prava i eksploatacija reklamnih prostora, te dve aktivnosti su međusobno povezane i uzajamno zavisne, predstavlja najvažniji i u finansijskom smislu najznačajniji vid aktivnosti jednog profesionalnog fudbalskog kluba. Međunarodne iskustva govore da se kroz te aktivnosti može ostvariti i više od 50% budžeta kluba. U svetu je pretežno prisutna koncepcija centralizovanih TV prava i potpuno ili delimično centralizovanih sponzorskih prava. To naravno znači da organizator takmičenja, fudbalski savez ili zajednica klubova, ekskluzivno prodaje TV prava jednoj ili više kompanija na sve utakmice u određenom takmičenju. Formira se sponzorski pool i na taj način se generišu prihodi koji u naravno zavisno od veličine zemlje mogu biti ogromni. Naravno,
nemamo vremena za neku detaljnu komparativnu analizu. Ja ću vam dati samo nekoliko primjera za koje mislim da su značajni. Recimo, naš ovogodišnji protivnik u UEFA Europa Ligi, fudbalski klub Toulouse iz Francuske, je u protekloj takmičarskoj sezoni na osnovu rezultata i plasmana u vrhu tabele prihodovao 27 miliona evra od centralizovanih TV prava, što predstavlja preko 60% njihovog ukupnog budžeta koji iznosi 41 milion evra. Znači, radi se o Francuskoj, koja jeste jedna od najvećih liga u Evropi, ali ne i najbolja i najbogatija. Po pitanju centralizacije TV i sponzorskih prava, naravno da je u evropskom fudbalu UEFA ostvarila najveće domete i najbolje rezultate. Već je poznato da više godina su centralizovana TV i sponzorska prava za grupnu fazu UEFA Lige šampiona i da svaki učesnik dobija minimalni garantovani prihod od nešto preko 7 miliona evra. Od ove godine UEFA unapredila svoje poslovanje, pa su centralizovana TV i sponzorska prava i za poslednje kolo kvalifikacija za UEFA Ligu šampiona, gde se svakom učesniku u tom kolu garantuje prihod od preko 2 miliona evra.